Zbog pooštrenih procedura za ulazak u šengenski prostor, vozači kamiona iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Sjeverne Makedonije nastavili danas blokade graničnih prelaza za teretni saobraćaj. Iz Ministarstva energetike i rudarstva saopšteno da intenzivno prate stanje na tržištu naftnih derivata i preduzimaju mjere u cilju očuvanja sigurnog i kontinuiranog snabdjevanja. Na društvenim mrežama sve češće se nude navodna rješenja i terapije za autizam koji nemaju uporišta u naučnim dokazima, upozorili su iz Kliničkog centra Crne Gore i pozvali roditelje da budu oprezni prema informacijama i ponudama koje obećavaju brza i laka rješenja. Učenici škole za osnovno muzičko obrazovanje iz Budve izveli humanitarni koncert pod nazivom Muzika koja spaja i pomaže. Vrijeme s jutra umjereno do potpuno oblačno, u prvom dijelu dana uglavnom suvo ili uz rijetku pojavu slabih padavina u popodnevnim satima i tokom noći povremeno kiša, ponegdje pljuskovi i grmljavina. Najviša dnevna temperatura vazduha 15 stepeni. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Polis, ja sam Aleksandra Radulović. Zbog pooštrenih procedura za ulazak u šengenski prostor, vozači kamiona iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Sjeverne Makedonije nastavili su danas blokade graničnih prelaza za teretni saobraćaj. Iz Ministarstva energetike i rudarstva je saopšteno da intenzivno prate stanje na tržištu naftnih derivata i preduzimaju mjere u cilju očuvanja sigurnog i kontinuiranog snabdijevanja. Nakon što su dan ranije blokirali izlaze, od ponoći je počela i blokada ulaza u ove države Zapadnog Balkana. Vozači blokiraju teretne terminale zbog pooštrenih procedura za ulazak u šengenski prostor i navode da su procedure sada komplikovanije i da im skraćuju boravak u zemljama Evropske unije. Traže da im se boravak produži na 4 mjeseca umjesto dosadašnja 3 tokom 6 mjeseci i najavljuju da će blokade trajati 7 dana ukoliko se prethodno ne pronađe rješenje. Radio Slobodna Evropa prenosi da je portparol Evropske komisije Markus Lamert i juče izjavio da evropske institucije rade na pronalaženju opcija koje bi omogućile da određeni profesionalci, uključujući i vozače kamiona, ostanu na teritoriji šengenske zone duže nego što to dozvoljavaju važeća šengenska pravila. Svjesni smo da bi za određeni broj profesionalaca iz trećih zemalja koji nisu prekogranični radnici mogla postojati potreba da ostanu u šengenskom prostoru duže od 90 dana u roku od 180 dana. To uključuje profesije sa visokom mobilnošću poput vozača kamiona, ali i sportista i turnejskih umjetnika. Lamert je dodao da je Evropska unija svjesna zabrinutosti koje su izrazili transportni operateri u regionu, da pažljivo prati situaciju, da je u kontaktu sa partnerima na Zapadnom Balkanu. Protest koji je započeo juče na teritoriji Crne Gore najavljen je na 72 sata. Prema nezvaničnim informacijama uprave, policija neće odobriti produženje protesta udruženja prevoznika nakon što prijava protesta istekne u četvrtak 29. januara u 12 sati. Iz Ministarstva energetike i rudarstva je povodom aktualnih poremećaja u teretnom saobraćaju i blokada na graničnim prelazima kao i otežanog odvijanja logističkih tokova u zoni Luke Bar saopšteno da intenzivno prate stanje na tržištu naftnih derivata i preduzimaju mjere u cilju očuvanja sigurnog i kontinuiranog snabdjevanja. Imajući u vidu povećane rizike po redovno snabdjevanje tržišta, ministarstvo je uputilo hitan zahtjev svim naftnim kompanijama koje posluju u Crnoj Gori za dostavljanje ključnih podataka o raspoloživim zalihama, kapacitetima i procijenjenom periodu regularnog snabdjevanja naftnim derivatima kako bi se omogućilo pravovremeno planiranje i koordinisano reagovanje. U cilju jačanja institucionalne koordinacije i donošenja preventivnih mjera, resorno ministarstvo će u najkraćem roku sazvati savjet za obezbjeđenje sigurnog snabdjevanja tržišta naftnih derivatima ukoliko se obustava ne prekine u četvrtak u 12 sati kako je najavljeno, a na kojem će biti razmotreno aktuelno stanje i eventualne mjere racionalizacije i prioritizacije snabdjevanja. Ministarstvo istovremeno upućuje apel građanima da se ponašaju odgovorno i razumno, te da izbjegavaju kupovinu i skladištenje prekomjernih količina goriva. Tokom prethodnog dana zabilježen je gotovo dvostruko veći promet goriva u odnosu na uobičajeni dnevni prosjek, što dodatno opterećuje sistem u okolnostima poremećenog snabdjevanja.
Budvanska policija je tokom prethodne sedmice sprovela pojačane kontrole lica i vozila sa posebnim akcentom na operativno interesantna lica i njima bliska lica, pri čemu je podnijeto 34 prekršajnih prijava, izdat je 201 prekršajni nalog, a uhapšeno 14 osoba, od kojih su 3 operativno interesantna lica. Navodi se na mreži X. Kako se navodi, od toga broja njih 10 je uhapšeno zbog upravljanja vozilom pod dejstvom narkotika, a 4 zbog vožnje pod dejstvom alkohola u organizmu. U sklopu ovih pojačanih aktivnosti poseban akcenat stavljen je i na kontrolu vozača taksi vozila, kojom prilikom je sankcionisano njih 12. Od toga broja jedan vozač je uhapšen zbog upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Na društvenim mrežama sve češće se nude navodna rešenja i terapije za autizam koji nemaju uporišta u naučnim dokazima, upozorili su iz kliničkog centra i pozvali roditelje da budu oprezni prema informacijama i ponudama koje obećavaju brza i laka rešenja. Iz Kliničkog centra Crne Gore savjetuju roditelji i staratelje da se obrate Centru za rani razvoj te zdravstvene ustanove gdje mogu dobiti pouzdane, provjerene i stručno zasnovane savjete. Centar za rani razvoj želi da skrene pažnju javnosti na sve učestaliju pojavu da se na društvenim mrežama nude navodna rješenja i terapije za autizam, često bez ikakvog uporišta u naučnim dokazima, bez jasno navedenih referenci i bez učešća odgovarajućih stručnjaka, navodi se u saopštenju. Navodi se također da autizam nije bolest koju je potrebno izliječiti, već neurorazvojna različitost. Iz Kliničkog centra Crne Gore navode da se podrška djeci iz spektra autizma zasniva na naučno utemeljenim razvojno-behavioralnim pristupima koji su individualno prilagođeni djetetu i njegovoj porodici. Suština pomoći, kako su kazali, nije u brzom ili univerzalnom rješenju, već u postepenom, dosljednom i dugoročnom radu. Efikasna podrška obuhvata stimulativne razvojne i behavioralne intervencije, prilagođavanje životne i socijalne sredine u kojoj dijete odrasta, učenje kroz svakodnevna jednostavna životna iskustva i kontinuiranu saradnju porodice, stručnjaka i šire zajednice. Posebno naglašavaju značaj zajednice koja je otvorena za različitost jer, kako su istakli, inkluzivno okruženje ima ključnu ulogu u razvoju djeteta, njegovom osjećaju pripadnosti i kvalitetu života, te pozivaju roditelje i staratelje da budu oprezni prema informacijama i ponudama koje obećavaju brza i laka rješenja, naročito kada iza njih ne stoje relevantne institucije i stručnjaci. Ukoliko imate bilo kakvu dilemu, pitanje u vezi sa tretmanima, pristupima ili informacijama koje ste dobili putem društvenih mreža ili drugih izvora, ohrabrujemo vas da se obratite Centru za rani razvoj gdje možete dobiti pouzdane, provjerene i stručno zasnovane savjete, kaže se u saopštenju Kliničkog centra Crne Gore. Nevladino udruženje Serdar iz Budve dobitnik je godišnje nagrade Udruženja novinara Crne Gore za 2025. godinu, čime je potvrđen ugled i kontinuitet rada ovog udruženja u javnom prostoru. Odluku o dodjeli nagrada donio je žiri Udruženja novinara Crne Gore na sjednici održanoj 20. januara u Podgorici. Dodijeljena nagrada predstavlja priznanje nevladinom udruženju Serdar za dugogodišnji doprinos očuvanju javne riječi, slobode izražavanja, njegovanju nacionalnih i društvenih vrijednosti, kao i aktivan društveni angažman i odgovorno djelovanje u interesu zajednice, a o čemu je za našu televiziju govorio predsjednik udruženja Ratko Karčević. Što se tiče udruženja Serdar, to je kako za nas posebna nagrada. Hvala žiriju što je prepoznao značaj nevladino udruženje Serdar. Naš rad, kao što ste i kazali, za prošlu godinu je obilježila ta konferencija, onda smo imali i četvrti književni festival naše Ognjište. Sve što radimo ne bi mogli da, ovom prilikom mu se zaista zahvaljuje, ne bi mogli da realizujemo bez podrške i blagoslova arhijerijskog namjesnika Budvanskog protijereja oca Petra Cerović i crkvene opštine Bečićke, koja je uvijek bila uz nas i sa nama. Nevladino udruženje Serdar je kroz svoj rad prepoznat kao važan faktor u promociji profesionalnih standarda, javnog dijaloga i kulture odgovornosti, a istim koracima nastavljaju i u 2026. godini. Već možemo 2026. godine da najavimo da ćemo u prvoj polovini godine organizovati jedan humanitarni koncert, to je već postala tradicija našeg udruženja. 5. književni festival u decembru. Osim toga, od marta zaključno sa septembrom,
evo već treću godinu za redom kako vodimo djecu iz Crne Gore na edukativnim kampovima širom regiona. Ti kampovi su potpuno besplatni. Garčević je dodao da vjeruje da će nastaviti i ove godine da rade u istom intenzitetu kao i 2001. godine kada je udruženje osnovano, te ispuniti očekivanja i ciljeve svih članova. Interaktivna radionica van okvira o rodu, polu, rodnim ulogama i identitetu koju organizuje Ministarstvo ljudskih i manjinskih prava i IHRA uz podršku Sekretarijata za društvene djelatnosti opštine Budva biće realizovana u četvrtak u 17 sati u Omladinskom klubu Budva. Kako je naglasila Medigović, riječ je o interaktivnoj radionici o ljudskim pravima posvećenoj razgovoru o rodu, polu, rodnim ulogama i identitetu uz snažan fokus na inkluziju, poštovanje i međusobno razumijevanje. 29. januara, odnosno četvrtak, sa početkom u 17 časova u Omladinskom klubu realizujemo radionicu pod nazivom Van okvira. Radionicu realizuje nevladina organizacija Inicijativa mladih za ljudska prava u saradnji sa Omladinskim klubom. Kroz igru, zajedničku interakciju i otvoren dijalog učesnice i učesnici će zajedno dolaziti do rješenja, razbijati predrasude i propitivati društvene norme o tome šta je namijenjeno ženama, a šta muškarcima. Obrađivaće se tema o rodu, identitetu, inkluziji i važnosti ljudskih prava. Nešto više čuće od predavača, odnosno Vanje Popović koja nam dolazi iz Podgorice i mladi će moći nešto više da čuju na tu temu, da se upoznaju i da negdje da kažemo da vidimo kakvi su njihovi stavovi po pitanju različitosti i da li je potrebno dodatno raditi na tim temama. Radionicu će voditi Sidora Janković, diplomirana politikološkinja, i Vanja Popović, studentkinja Ekonomskog fakulteta. Mjesta su limitirana na 15 učesnika i trenutno su u toku prijave. Na društvenoj mreži upravo nevladine organizacije i Inicijativa mladih za ljudska prava mogu naći link na koji mogu da se prijave. Prijave su u toku do četvrtka do 12 časova mogu se prijaviti, a i ako negdje kažem ispuste da se prijave, naravno uvijek su dobrodošli i uvijek se mogu uključiti u samu aktivnost. Radionica se realizuje u sklopu projekta Glas Juga, osnaživanje lokalnih zajednica i mladih za LGBTQ+ prava, koje Inicijativa mladih za ljudska prava sprovodi uz podršku Ministarstva ljudskih i manjinskih prava. Humanitarni koncert Muzika koja spaja i pomaže upriličili su učenici Škole za osnovno muzičko obrazovanje u Akademiji znanja. Publika je imala priliku da uživa u pažljivo osmišljenom programu kroz koji su učenici pokazali tehničku sigurnost, muzičku zrelost i izražajnost, izvodeći dijela klasične i savremene muzike. Nastupi su svjedočili o predanom radu učenika i profesora, ali i o potencijalu nove generacije umjetnika. Da vam čestitam današnji veliki praznik, Svetog Savu, Sveti Sava, školska slava, neka je svima sa srećom. I naravno, što bih još htjela da dodam, današnji koncert je, osim što je ponovljen koncert iz decembra mjeseca, je i humanitarni koncert. Naša kutija je tu, ko je voljan može da ostavi, skupljamo donaciju za gospođu kojoj je pomoć neophodna. Uvijek iskoristim ovakve prilike da kažem koliko je važno da vaša djeca koja pohađaju muzičku školu budu povezana sa svojim predavačima. Ako nema povezanosti i ako nema obostrane ljubavi, uspjeh je prosto nemoguć. Nekad dobijete dijete koje i nije toliko talentovano, koje je prosječnih mogućnosti, ali koji kroz ljubav, posvećenost svog profesora i povezanošću roditelja sa profesorom stvaraju izuzetne rezultate i prosto kroz neko vrijeme mi za nekih 5-10 godina dobijamo ljude koji znaju, mlade ljude koji znaju da prepoznaju klasičnu muziku, da slušaju kvalitetnu muziku, da žele da idu na koncerte, da posjećuju pozorišne predstave, znači kultura i umjetnost je na mjestu broj 1. Koncert je još jednom potvrdio značaj muzičkog obrazovanja i ulogu škole u razvoju mladih umjetnika. Pored umjetničkog izraza, učenici su pokazali snažan osjećaj društvene odgovornosti. Put je dobar, put je fin i zabavan,
Povodom praznika Svetog Save, prosvetitelja, učitelja i zaštitnika djece, danas je u crkvi Svete Trojice, pored liturgije, održana svetosavska priredba koju su pripremili najmlađi polaznici škole vjeronauke. Uz liturgiju, osvećenje i lomljenje slavskog kolača, praznik prvog srpskog arhijepiskopa i prosvetitelja Svetog Save, tradicionalno je proslavljen u hramu Svete Trojice u Starom gradu. Dječja svetosavska priredba počela je himnom Svetom Savi. Djeca polaznici škole vjeronauke pri hramu Svete Trojice uz pomoć vjeroučitelja Slobodana Lukića pripremila su prigodan program i kroz pjesme i recitaciju predstavili su život Svetog Save. Od Gospoda srpskom rodu šta je najveći dar? Svetitelji, Sveti Sava, Sveti car Lazar. Šta je temelj srpskog roda, srpske slave stan? Temelj je Savindan, a krov je Vidovdan. Na dan Svetog Save, kad ga Srbi svuda slave, da Gospodu zave damo, da mu tvrdo obećamo. Ići ćemo putem slave, stari putem Svetog Save. Živećemo mi u slozi, o Gospode ti pomozi. Danas širom belog sveta, svugde gde se srpski zbori, uskliknimo Svetom Savi, pobožna se pesma ori. Danas svaka srpska kuća uz molitve Bogu svete, Svetom Savi sveću pali i zelene vence plete. Ovaj praznik budi emocije i podsjeća nas na značaj i vrijednosti koje Sveti Sava simbolizuje, dajući nadu budućnosti, inspirišući nas da njegujemo našu kulturu i tradiciju. Za svu prisutnu djecu obezbeđeni su svetosavski paketići, a nakon toga nastavljeno je druženje uz trpezu ljubavi. Iz turističke organizacije Herceg Novi najavljuju da će ovogodišnji 57. praznik Mimoze biti organizovan od 13. do 28. februara, kada će u čast jedinstvenom cvijetu dani biti obojeni muzikom, tradicijom, karnevalom, gastronomijom i sportom. Herceg Novi i ove godine otvara vrata jednom od najprepoznatljivijih zimskih praznika na Jadranu. Ovogodišnji, 57. praznik Mimoze donosi nam preko 60 događaja od 13. februara do 28. februara. Pod sloganom ovogodišnjim, dok sve spava Mimoza se budi, Herceg Novi poziva drage turiste i goste da nam se pridruže u februaru mjesecu, kada je to pola Evrope pod snijegom i ledom, možda i više od pola Evrope, a u Herceg Novom cvjetaju mimoze, taj neki žuti, odnosno zlatni nagovještaj proljeća, ljepših dana, dužih dana, negdje radosti i prosto u susret nekim svježim, odnosno vedrim danima. Prvi vikend u znaku je tradicionalnih svečanosti, dok će se na velikoj festivalskoj sceni smenjivati imena regionalne muzičke scene. Ovogodišnji praznik Mimoze zaista nudi sjajne koncerte. Na samom otvaranju će nastupiti Nina Badrić i Goran Karan već sutradan, 14. februara na čuvenoj fešti od Mimoze, ribe i vina, pjevaće Kaliopi i Danijel Alibabić. Naveče to su koncerti Riblje čorbe i u grupe na otvorenom, dok na prvom Maskembal za odrasle nastupit će grupa Zana uz ansambl Toći i naše novske egzoduse. Sljedećeg vikenda uz 9. međunarodni karneval nastupit će grupa The Word of Madonna, dok na samom zatvaranju imamo koncert Aca Pejovića. Svakako treba napomenuti i dva sjajna koncerta, Breskvica i Dejan Petrović i Big Band, nedelja 15. februar, plato ispred bivšeg hotela Igalo. Praznik Mimoze donosi bogat prateći program. Zahvaljujući raznovrsnom programu za različite uzraste, za sve ukuse, nadamo se velikom broju gostiju.
Nadamo se da će festival svakako kao i uvijek do sada opravdati sve ono što smo mi željeli, da prosto pokažemo i regionu i svijetu kakav je to grad, kakav je način života, kakav je Mediteran u Herceg Novom, kakav je festivalski duh našeg grada tokom februara mjeseca, da prosto to bude jedna uvertira za predsezonu, da se svi dragi gosti lijepo osjećaju, da uživaju, da osjete te čari pučkog života i da prosto mi svojim zalaganjem doprinesemo da se sve više brišu te granice sezonalnosti kada je turizam u Herceg Novom u pitanju. Herceg Novi i ove zime potvrđuje status centra zabave i tradicije. Dok sve spava, mimoza se budi. U okviru revija besplatnih predstava u Budvi, treća po redu pod nazivom Zajedno, biće izvedena u petak 30. januara u hotelu Splendid, za što je ulaz slobodan, a rezervacija nije potrebna. Saopštili su da je ova predstava, koja je treća iz ciklusa, čiji je autor Ana Đorđević, dok je režiser Jana Maričić, realizuje se pod pokroviteljstvom opštine Budva, a u organizaciji Beoart produkcije. U najavi predstave se navodi da je Zajedno snažna porodična drama koja kroz humor, suze, ljubav, praštanje i sukobe istražuje složene odnose unutar porodice Mihajlović. Radnja se odvija tokom 7 dana nakon smrti oca, kada se članovi porodice posle 5 godina ponovo okupljaju za istim stolom. Publiku očekuje dinamična i emotivna predstava koja oslikava univerzalne teme porodičnih odnosa, mentaliteta i društvenih slojeva, uz izuzetne glumačke interpretacije Branislava Jerkovića, Jugoslava Krajnova, Gordane Đurđević-Dimić, Jasmine Večanski, Nenada Pećinara i Bojane Ordinačev. Ovim događajem Budva nastavlja da potvrđuje svoju reputaciju kulturnog centra regiona, nudeći građanima i posjetiocima priliku da besplatno uživaju u vrhunskim pozorišnim ostvarenjima, saopšteno između ostalog iz opštine Budva. Odbojkaši Budve u petak od 18 sati i 30 minuta dočekuju ekipu Ulcinja na startu drugog dijela u domaćem šampionatu. Budvani 8. godinu za redom brane duplu krunu. Odbojkaški klub Budva bez poraza završio prvi dio takmičarske sezone u domaćem prvenstvu. U petak od 18 sati i 30 minuta Budvani dočekuju ekipu Ulcinja u prvom kolu drugog dijela šampionata. Po riječima Filipa Milosavljevića, ekipa spremno dočekuje start prvenstva. Okupili smo se opet, treniramo, baš sad u petak igramo s ekipom Ulcinja, ovdje kod nas, ligaška utakmica. To ćemo većinom mi mlađi iznijeti, ali ne smijemo se opustimo. I sljedeća naredna utakmica je 13. februara s budućnosti u goste i spremamo se najviše za tu utakmicu. To je također ligaška i ta utakmica, pobjednik će biti prvi na tabeli ko pobjedi tu utakmicu. Nedavno je završeno takmičenje i u Mevza ligi gdje su Budvani odigrali 2 meča u Zagrebu protiv izuzetnih ekipa. Kako je naglasio Vukašin Cimbaljević, ove utakmice poslužile su kao sticanje iskustva i napredak mladih igrača. Otišli smo u Zagreb protiv 2 najjače ekipe u Hrvatskoj trenutno, koje su stvarno sa ozbiljnim igračima pojačane, koji imaju ogromne budžete i to. I otišli smo, mogli smo da te 2 utakmice da smo pobjedili, skoro bi se promijenilo tok sezona i to gdje bi otišli na Final Four Mevza lige, gdje smo loše odigrali, kako što si rekla, nismo se proslavili, ali mislim da nema za čin da se žali. Naravno ima za tim Final Fourom, ali mislim da ovo je jedno veliko iskustvo za odbojkaški klub Budva, s obzirom da se prvi put igra ova liga i igramo, ja mislim, još 2 godine tako da mislim da smo porasli dosta uz te utakmice i da smo spremni za sljedeću sezonu, za tu Mevzu ligu. Pored domaćeg prvenstva, Budvani brane titulu i u Kupu Crne Gore, koji je na programu u martu mjesecu, a rival našim odbojkašima biće Podgorička Budućnost. Vrijeme s jutra umjereno do potpuno oblačno u prvom dijelu dana, uglavnom suvo ili uz rijetku pojavu slabih padavina u popodnevnim satima i tokom noći povremeno kiša, ponegdje pljuskovi i grmljavina, a u planinama na sjeveru moguća i susnježica ili snijeg. Jutarnja temperatura vazduha od -5 do 8, a najviša dnevna iznosit će 15 stepeni.
U srijedu oblačno sa kišom biće na sjeverozapadu Evrope sa pljuskovima i grmljavinom na jugozapadu, a snijeg se očekuje u centralnim i istočnim predjelima. Padavina će biti na jugoistoku i ponegdje na Mediteranu. U ostalim predjelima suvo, najhladnije u Rusiji temperatura ispod -10, a najtoplije na jugu Evrope temperatura do 17 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u srijedu novo naoblačenje sa kišom, u oblasti Jadrana obilni pljuskovi sa grmljavinom. Maksimalna temperatura od 5 do 17 stepeni. U Crnoj Gori u srijedu novo naoblačenje sa kišom, na jugu pljuskovi sa grmljavinom, a u planinama na sjeveru snijeg. Duvaće jak južni vjetar. Jutarnja temperatura od 1 do 7, na jugu do 12 stepeni, maksimalna dnevna od 4 do 12, na jugu do 16 stepeni. Vjetar jugozapadni i jugoistočni u skretanju, na sjeverozapadni duž obale najčešće istočnih smjerova 4 do 18, na otvorenom do 24 čvora, ponegdje na udare do 35 čvorova. More 2 do 3, ponegdje na otvorenom i 4, vidljivost 10 do 20 km. Na sjeveru ujutro ili prije podne mjestimično magla i niska oblačnost, u planinama snijeg. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera, minimalna temperatura od 1 do 7, maksimalna dnevna od 4 do 12 stepeni. U Budvi u srijedu prije podne oblačno, povremeno sa slabom kišom, popodne oblačno sa kišom, duvaće umjeren zapadni vjetar. Minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 11 stepeni. Pogledajmo sada kako nas vrijeme očekuje u Budvi narednih dana. Sada slijedi podsjećanje na teme polisa. Zbog pooštrenih procedura za ulazak u šengenski prostor, vozači kamiona iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Sjeverne Makedonije nastavili danas blokade graničnih prelaza za teretni saobraćaj. Iz Ministarstva energetike i rudarstva saopšteno da intenzivno prate stanje na tržištu naftnih derivata i preduzimaju mjere u cilju očuvanja sigurnog i kontinuiranog snabdjevanja. Na društvenim mrežama sve češće se nude navodna rješenja i terapije za autizam koji nemaju uporišta u naučnim dokazima, upozorili su iz Kliničkog centra Crne Gore i pozvali roditelje da budu oprezni prema informacijama i ponudama koje obećavaju brza i laka rješenja. Učenici škole za osnovno muzičko obrazovanje iz Budve izveli humanitarni koncert pod nazivom Muzika koja spaja i pomaže. Vrijeme s jutra umjereno do potpuno oblačno, u prvom dijelu dana uglavnom suvo ili uz rijetku pojavu slabih padavina u popodnevnim satima i tokom noći povremeno kiša, ponegdje pljuskovi i grmljavina. Najviša dnevna temperatura vazduha 15 stepeni. Uvaženi gledalci, toliko u večerašnjem polisu. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.